Od uvijek je gradska pijaca bilo mesto susreta poznanika koji se ne viđaju redovno. Posebno je subota rezervisana i za poneku kafu i kratku trač partiju. Javno komunalno preduzeće Komunalac upravlja ovim posebnim objektom svake komune, ali posljednjih godina i intenzivno ulaže značajna sredstva kako bi se pazar realizovao po najvišim standardima kako za kupce, tako i za prodavce. Voćari i povrtari iz opštinskih naselja dobili su mogućnost da lakše dođu do kupca. Inspekcijske službe brinu da se improvizovane tezge u predpijačnom prostoru uklone i da se ta roba prodaje na planiranom prostoru. Međutim, onda su stigli megamarketi, platne kartice i pad kupovne moći. Tako da je danas gradska pijaca više mesto susreta poznanika nego prodavaca i kupaca. Ukupna površina pijace je 3309 metara kvadratnih, sa 327 tezgi od 814 metara. Najviše je namenjeno zelenoj pijaci, 222 tezge, a kako saznajemo u izveštaju ovog javnog preduzeća, dostavljenom sistemu 48, u prošloj godini zakup je iznosio 330 metara ili 56%. Za robnu pijacu namenjeno je 50 tezgi, a zakup je iznosio manje od 40%. Od 36 zanatskih tezgi, zakup je tek malo prešao 30%. Sir i kajmak izgleda da se prodaju na nekom drugom mestu, jer je na 16 tezgi zakup iznosio manje od 15%. Nekada su se ove namirnice kupovale baš na pijaci, jer su kupci znali šta od koga kupuju, a moglo je da se i na nož degustiraju mlečne prerađevine. Zato su dve tezge za prodaju cveća apsolutno ispunile svoju namenu, zakup je 100%. Što može da znači, ako drugim prodavcima ne cvetaju ruže, cvećari su gazde ostali. Kada se ova priča pretvori u pare, koje pokreću i okreću, rezultat je sljedeći. Javno komunalno preduzeće Komunalac sklopilo je 187 ugovora, a prihod je oko 4,5 miliona. Od pijačarine u prošloj godini naplaćeno je 4 miliona i 221 hiljada dinara, što u zbiru iznosi blizu 8 miliona i 800 hiljada. Kako će se tržišni trendovi razvijati u ovoj godini, i za analitičare je jednačina sa više nepoznatih. Jedno je pouzdano, da će kupovna moć biti nepouzdana. A da li će to dati prednost pijačnim kupovinama, ostaje da se vidi, doživi i preživi. Tako ostaju bar druženja povodom pijace i podsjećanja na stara dobra vremena. Zato treba biti strpljiv, jer će i ovo danas, za neku godinu, biti stara dobra vremena.